4. decembra u Beogradu osnovana je nova stranka na političkoj sceni Srbije, a to je Srpska narodna partija, čiji je osnivač Nenad Popović, doskorašnji potpredsjednik Demokratske stranke Srbije. Glavni programski ciljevi Srpske narodne partije biće jačanje domaće ekonomije i privrede i snažno razvijanje sveobuhvatnih odnosa sa Ruskom federacijom, ali i sa ostalim partnerima u svetu. Srpska narodna partija Nenada Popovića je stranka desnog centra, čije delovanje se zasniva na poštovanju nacionalnih, demokratskih i načela rodoljublja. Zaštita nacionalnih i državnih interesa Srbije i srpskog naroda predstavlja temeljne principe na kojima će SNP zasnivati svoju politiku. 11. decembra Srpska narodna partija predala je Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu 11.518 potpisa građana za registraciju stranke. Na nivou Kruševca osnovan je inicijativni odbor i imenovan koordinator za Rasinski okrug. Za svoje delovanje Srpska narodna partija utvrdila je 4 tačke osnovce. Prva je zalaganje za prava srpskog naroda kao većinskog naroda u Srbiji. Druga je očuvanje pravoslavne vere. Treća je očuvanje porodice. Četvrta je razvoj tržišne i društveno odgovorne ekonomije. Poštovani građani Kruševca, mi živimo u gradu sa bogatom istorijom i tradicijom. Naš grad ove godine slavio je 643. rođendan, ali rođendan našeg grada ne slavimo samo mi Kruševljani. Taj rođendan slavi ceo srpski narod, jer Kruševac živi u svesti celog srpskog naroda. Kruševac je prestoni grad kneza Lazara. Shvatajući to prije svih, Srpska pravoslavna crkva obnovila je eparhiju Kruševačku i na taj način prva započela duhovni uspon nas Kruševljana. Na svima nama je da Kruševac postavimo na mesto koje mu pripada. Kruševac ni po čemu ne sme da bude na začelju gradova i opština u Srbiji. Kruševac ni po čemu ne sme da bude Palanka. Mi ćemo ozbiljno i argumentovano predstavljati stanje u kome se naš grad sada nalazi. Pored sad već bivših članova Demokratske stranke Srbije, SNP-u su se pridružila i lica koja nisu bila ni u jednoj političkoj partiji. Ono što je najavljeno za naredni period, a to je tribina Srpske narodne partije i formiranje odbora u Rasinskom okrugu.